Tako je, moramo da napunimo halu svi piroćanci koji su slobodni, koji imaju, koji nemaju obaveze da dođu, da nas podrže u što većem broju. Mi ćemo naravno damo sve od sebe da idemo, da osvojimo to, taj turnir finalni i da dokažemo da smo jedni od najboljih. Sada je bitno ovaj finalni turnir juniorski koji će da pokaže na kom smo nivou i da smo jedni od najboljih ako osvojimo.